Pitanja i odgovori. Fetva Jemin je povjerenik za fetve. On po ovlaštenju Reisul Uleme, koji ima funkciju vrhovnog muftije islamske zajednice, odgovara na postavljena pitanja iz oblasti islamskog prava i komunicira sa javnošću u navedenom domenu. Fetva Jemina imenuje Reisul Ulema. Za ovu funkciju potrebno je visoko islamsko obrazovanje u oblasti islamskog prava. Na pitanja odgovara Fetva Jemin islamske zajednice dr. Ahmed Efendija Purdić. Znamo da je hidžab farz, ali nisam pokrivena. Zanima me da li je post ženske osobe koja nije pokrivena validan, da li žena može postiti i hodati otkrivena po gradu i među masom ljudi u kojoj ima muškaraca, a koji joj nisu mahrem. Žena koja se ne oblači po islamskim propisima dužna je postiti. Grijeh zbog nepropisnog odijevanja ne znači neispravnost posta, namaza i ostalih ibadeta. Uzvišeni Allah nagrađuje za dobra djela, a oprašta ili kažnjava za grijehe. I to je u njegovoj ingerenciji. Čije će djelo biti kabul kod njega, samo on zna. I ne možemo onom ko griješi u nečemu, a svako od nas u nečemu griješi, osporiti pravo i obavezu da izvršava bilo koji ibadet i da se nada Božjoj milosti. Allah nikoga ne isključuje svoje milosti osim šejtana i onih koji napuste ovaj svijet kao nevjernici ili mušrici, to jest idolopoklonici. Uzvišeni Allah dželešanuhu je rekao: Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dune zalika liman yasha. Allah neće oprostiti da mu se širk čini, a oprostit će kome hoće mimo toga grijeha. Također uzvišeni Allah dželešanuhu u suri Az-Zilzal je rekao: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Ko uradi koliko trun dobra, vidjet će ga. Ako uradi koliko trun zla, vidjet će ga. Prema tome, osoba u takvom stanju treba postiti. Zbog činjenja grijeha koji ne izvodi iz vjere, nagrada za njen post bit će umanjena, ali formalno njen post nije pokvaren i ona nije dužna da naposti taj dan. Da li će taj post biti primljen kod Allaha, to je drugo pitanje. Da li psovka kvari post? Ukoliko se radi o psovci koja izvodi iz vjere, post će biti pokvaren i treba uz obnovu imana napostiti taj dan. Ako se pak radi o psovci koja ne izvodi iz vjere, post neće biti pokvaren, ali će njegova vrijednost i sevape biti bitno umanjene. Psovka tokom posta je znak da taj post ne postiže svoju punu svrhu, već zadovoljava samo formu. Mnogo je postača, kaže se u jednom hadisu, koji osim gladi i žeđi od svoga posta nemaju ništa drugo. Da nas uzvišeni Allah sačuva od takvog iskušenja i belaja.